Nacionalni portal e-uprava slavi peti rođendan sa više od 300.000 aktivnih korisnika i oko 550 različitih usluga koje su dostupne građanima i privredi. Portal je osnovan 2010. godine i osmišljen tako da omogući našim građanima da od kuće, online, dakle bez fizičkog odlaska na šalter i bez onih drugih čekanja u redovima, bez brojnih finansijskih troškova, obave poslove prema državi. Među najpopularnijim uslugama koje e-uprava nudi su zahtevi za matične službe, zakazivanje termina za podnošenje zahteva za izdavanje ličnih dokumenata i zamena stare vozačke dozvole za novu. Najtraženija usluga u prethodnoj godini bila je produženje registracije vozila, pa je tako od kada je usluga puštena u decembru 2011. godine do avgusta ove godine preko portala registrovano čak 1,5 miliona vozila. Na ovaj način utičemo u mnogome i na smanjenje korupcije, a povećavamo transparentnost i efikasnost u radu. Uprkos odsustvu zakona koji regulišu oblast elektronske uprave, portal danas sarađuje sa čak 60 opština i gradova. I namera nam je da kroz promotivnu kampanju koju ćemo sprovoditi od polovine septembra do kraja decembra, broj opština poraste za još 60.